Seksi čistačica nadimak koji je dobila Rita Matos iz Rio de Janeiro, koja je zaista i radila kao čistačica na ulicama ovog grada. Povod za dobijanje ove titule bilo je to što je na društvenim mrežama objavila svoje zanosne fotografije, koje su se vrlo brzo raširile po internetu. Rita je imala priliku i da govori za brazilske medije, te je izjavila da se ljudi iznenade kada vide lepu devojku koja radi kao čistačica, Govore mi da mogu da nađem bolji posao, ali ja se pitam zašto bi čistači nužno bili ružni. To su predrasude, ponosna sam na svoj posao. On je težak, ali zna da bude i zabavan, rekla je ona za jedan tabloid. Ubrzo, pošto je privukla pažnju javnosti, Rita je zaista i postala Instagram model koji zarađuje objavljivanjem svojih fotografija i reklamiranjem proizvoda putem društvenih mreža danas ima gotovo 300.000 pratilaca na Instagramu i Facebooku zajedno. Evo pogledajte par njenih fotografija i ne zaboravite da se prijavite na reality kanal. Šerujte video, hvala vam na pažnji.